Plate opštinskih funkcionera umanjene su za 20%, načelnika odjeljenja i savjetnika u kabinetu načelnika za 5% i radnika u administrativnoj službi za 3%, ističe načelnik Kovačević. Zašto se ono ne vidi u računovodstvenom dijelu i u budžetu? Zato što je na ovaj plan koji je i ovaj broj radnika koji je bio toku prošle godine u ova doba, u toku ove godine zaposlena trojica radnika, očekuje se povratak još jednog radnika sa nedirektorske funkcije, tako da je to u suštini imamo 4 nova radnika. Zato se to ne vidi u apsolutnom iznosu, ali smanjenje će biti. Kada je u pitanju materijalnih troškova administracije, oni su smanjeni za 120.000 maraka, ali pošto su na budžetu sve ustanove od kulturnog centra, centra za socijalni rad, dječjeg centra Bobamaru i mi vršimo obračun njihovih materijalnih troškova, njihovih plata, to onda izađe u nekom apsolutnom iznosu visok novac, visoka sredstva za izdvajanje za materijalne troškove, ali to je do sada da je ostalo kao grant prije dok nije bilo uvođenje trezora, to se onda ne bi bilo u ovakvom sistemu. Protiv budžeta su glasali odbornici SNSD-a i Pokreta za naš grad Pale. Odbornik SNSD-a Bojan Pejović rekao je da su odbornici SNSD-a glasali protiv budžeta jer njime nisu predviđena veća kapitalna ulaganja, iako na području opštine postoje mnogi infrastrukturni i kapitalni problemi. On je naveo da je za te namjene planirano samo 34.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče izdvajanja za neke određene društvene grupacije, mi smo amandmanski djelovali, htjeli smo da se isprave neke načinjene greške prema određenim kategorijama stanovništva, međutim ti naši amandmani nisu uvaženi. Mislili smo da ipak ako se radi o sanacionom budžetu, ne treba da se zakida na onim najugroženijim kategorijama. Odbornik Pokreta za naš grad Pale, Momir Blagojević, rekao je da su oni glasali protiv budžeta jer nije smanjena potrošnja, a povećan poticaj za poljoprivredu i razvoj malih i srednjih preduzeća. Bojim se da je današnja skupština pokazala kako će raditi u svom mandatu. Više se ponašala kao servis izvršne vlasti nego kao institucija koja treba zaštiti interese građana. Rasprava u budžetu je upravo to pokazala. Svi smo mi u predizbornoj kampanji isticali da moramo smanjiti potrošnju, prije svega ličnu potrošnju, a povećati posticaj i tako dalje. Pomoć kategorijama koje su ugrožene. U današnjem budžetu od toga nema ništa. Načelnik Kovačević je pojasnio da su prilikom planiranja budžeta morali da u saglasnosti sa vladom Republike Srpske umanje sredstva od PDV-a za 510.000 konvertibilnih maraka. Uvećana su sredstva za Dom zdravlja Pale koji je u procesu sertifikacije. Budžet je sanacioni i iz ove godine preneseno je 1,5 miliona konvertibilnih maraka troškova za sportsku dvoranu, navodi načelnik Kovačević. Kada smanjite pola miliona budžeta ovako malo, onda se on mora reflektovati bukvalno na sve kategorije. S tim što, kada su pitanju boračke kategorije, kada su pitanju socijalne kategorije, tu ima i budžetska rezerva i dopunska prava boraca i pomoć radno sposobnom stanovništvu, tako da to u suštini nije smanjeno, samo je po stavkama na neki drugi način razdijeljeno. Boračka organizacija ostalo isto novo, s tim što je znatno jedno neznatno uvećanje. Bilo sve ostalo, znači padalo, te boračka organizacija nije padala. Skupština je na sjednici usvojila i program izgradnje i uređenja prostora na području opštine Pale i program utroška sredstava ostvarenih prodajom šumskih drvnih sortimenata na području opštine Pale.